لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قسم بالموت ركاب الجبابرة الذين لم تزل قلوبهم عن ذكر الموت نافرة حتى جاءهم الوعد بالحق فأرداهم في الحافرة فنقلوا من القصور إلى القبور ومن ضياء المهود إلى ظلمة اللحود ومن أنس الإشرة إلى وحشة الوحدة ومن ملاعبة بالنساء والولدان إلى مقاصاة الهوام والديدان ومن التنعم بالطعام والشراب إلى التمرغ في الوحل والتراب فسبحان من انفرد بالملك والبقاء وكتب عليهم وكتب على جميع الخلق الفناء وله الحمد وله الشكر في الأولى والآخرة وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نكا je slavljen i hvaljen Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji je inat i oholost oholnika slomio i polomio i njihove glave pognuo sa smrću. Srca oholnika koja su zaboravljala sjećanje na smrt. Sve dok im nije došlo to istinito obećanje koje ih je premjestilo iz njihovih kuća u kaburove, koje ih je premjestilo iz svjetlucavih ogrtača i postelja u tamnu kabursku usjeklinu, koje ih je premjestilo iz igre i zabave sa svojim ženama i djecom u novo društvo. Društvo crvi, mravi, insekata. Neka je slavljen i uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji je jedino vječno živ i koji je svim stvorenjima propisao smrt. I njemu pripada slava i zahvala i na nebesima i na zemlji, i na dunjalku i na ahiretu. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Draga moja braćo, poštovane i cijenjene sestre, svaki onaj koga će sigurno zateći smrt, svaki onaj čija će postelja zemlja biti, svaki onaj čiji će prijatelji nakon smrti biti crvi, svaki onaj čiji će sabesjednici nakon njihove smrti biti munkir i nekir, svaki onaj koji će boraviti u kaburu i koji će iščekivati u kaburu obećani dan, sudnji dan, a nakon toga vječno boravište ili u džennetu ili u džehennemu, dakle, svi smo mi takvi. Svaki od nas trebao bi da mnogo razmišlja o svojoj smrti. Trebao bi da se mnogo sjeća svoje smrti, prisjeća svoje smrti. Trebao bi da se mnogo priprema za nju. Naprotiv, da mu smrt i lijepa završnica njegova na ovom svijetu bude najveća briga i najveća želja i nešto što najviše očekuje. Da mu trenuci i dan kada će mu doći smrt budu najljepši trenuci i najsretniji dan. Svaki od nas trebao bi biti takav. Jer su to doista trenuci koji neće mimoići ni jednog od nas. Sve jedan od nas, muškarac ili žena, stari ili mladi, prije ili kasnije doživjet će ove trenutke. Okusit će sve jedan od nas ove trenutke. Trenutke koji se više neće ponoviti. Okusit ćemo ih samo jedan put. I neće biti prilike da se vratimo i da se bolje pripremimo za te trenutke. Zato
o ovim trenucima trebamo razmišljati što je god moguće više. Trebamo svoju dušu preispitivati i podsjećati na ove trenutke. Naši ispravni prethodnici mnogo su se obračunavali, mnogo su preispitivali svoje duše. Smrt im je bila i razmišljanje o njoj preokupacija. Poznate su vam dobro riječi Omera radijallahu ta'ala an, koji je upravo zbog prisjećanja na drugi svijet, zbog sjećanja na ahiret i onoga što čeka sve nas na ahiretu, noću stajajući pred svojim gospodarem i prisjećajući se svog stojanja sutra na sudnjem danu pred svojim gospodarom, plakao mnogo. Poznato vam je da je Omer radijallahu ta'ala an imao ovdje duboko urezane dvije pruge. Ovdje duboko urezane dvije pruge od mnogog i mnogobrojnog plakanja. Pa je Omer radijallahu ta'ala rekao: Hasibu qablen tu hasibu. Obračunavajte se prije nego li vam bude obračunavano. Obračunavajte se prije nego li vam bude obračunavano. I vagajte svoja djela prije nego li vam budu vagana. Pripremajte se za trenutke kada ćete se izložiti vi i vaša djela pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Jevme idin tu'radun la tahfa minkum hafije. Zatim bi učio ove riječi iz sure Al-Haqa: toga dana bit ćete izloženi i ništa od vas, ništa od vaših dijela neće biti skriveno. Sve što ste uradili obreće se, jeli, pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Omer također radijallahu ta'ala govorio bi: smirenost, polaganost, dakle nežurenje, dobro je u svakoj stvari, izuzev u pripremanju za ahiret. Ne žuriti, da čovjek bude smiren, da polahko obavlja sve stvari, je dobro, izuzev u pripremanju za ahiret. U pripremi za ahiret čovjek treba požuriti. Obračunavali su se naši prethodnici, pripremali za ove zadnje trenutke. Pa kada bi ih doživjeli, poslušajte nešto, dakle, na koji način bi doživljavali svoju smrt? Za čim bi žalili? Da li bi žalili prilikom odlaska sa ovoga svijeta za svojom ženom, za svojom djecom, za svojim imecima? Jesu li priželjkivali tu smrt i slično? Pa kada se približila smrt Muazu ibn Džebelu, radijallahu ta'ala, poznatom ashab, koji će biti, predvodnik uleme sutra na sudnjem danu, najveći poznavalac halala i harama nakon Allahovog poslanika alihi salatu sam, Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala, kadija i daija koga je Allahov poslanik alihi salatu sam poslao u Jemen da poziva ljude tevhidu, sedbenike knjige da poziva tevhidu, da posvjedoče da nema drugog istinskog Boga dostojnog obožavanja osim Allaha djelava. Poslao ga pred svoju smrt, ili tako, u Jemen, pa ga ispratio prilikom odlaska u Jemen, ispratio ga Allahov poslanika alihi salatu wasalam, pa mu je rekao: šta, o Muaze, kada se vratiš možda me više nećeš zateći živa, proćeš pored moga mesčida, mene neće biti u mesčidu, proćeš pored moga kabura. Muaz ibn Džebel radijallahu ta'ala na samrti izrekao je riječi: Allahu moj, ja sam se doista tebe bojao tokom svoga života, sad ti se nadam. Od tebe sam strahovao tokom cijelog svoga života, sad ti se nadam. Sad se nadam tvome oprostu, tvoje milosti. Pa kaže: Allahu moj, ti dobro znaš da ja ne žudim i ne žalim za dunjalukom, što se rastajem od dunjaluka zbog toga što bih možda htio da, ne znam, tako se dakle prenosi da je rekao, da razvodnjavam rijeke, da pravim, gradim riječna korita, da sadim sadnice, da uživam u dunjaluku. Ti znaš dobro da ja ne žalim što odlazim sa dunjaluka zbog toga, već žalim za popodnevnom žeđu dok sam postio ljeti. I žalim za hladnoćom koju sam osjećao u zimskim noćima dok sam stojao pred tobom u noćnom namazu. I žalim zbog druženja, za druženjem, i žalim za druženjem sa ulemom, sa učenim ljudima na halkama znanja. Muaz ibn Džebel. Bilal ibn Rabah radijallahu ta'ala
kada mu se približila smrt zadnjim trenucima, dakle života, njegova supruga kad je vidjela šta mu se sprema, povikala je: o žalosti naša, ožalošćeni smo, o žalosti naša. Pa je rekao: ne, već reci o dragosti naša. Ja kažem: o dragosti moja, gaden nalqa el ahibbe Muhammeden wa hizbe, sutra ćemo sresti svoje prijatelje Muhammeda i njegove sljedbenike. Pripovijeda se da je Harun al-Rashid pred svoju smrt, pored njega su bili njegovi ćefini koje on odabrao, pripremio za sebe, pa je dotaknuo svojom rukom te ćefine, opipao i pogledao u njih. Zatim je rekao: ma agna anni malije, heleke anni sultani, moj mi imetak ništa neće koristiti, nema više moje snage. A poznato nam je dobro ko su bili ovi ljudi, koliko su bili u ibadetu Allahu dželle ve ala. Abdul Meliku ibn Marwanu rahimahullahu ta'ala rečeno je na samrti: u kakvom se stanju nalaziš, kako se osjećaš, šta osjećaš? Pa je rekao: osjećam se upravo onako kako je rekao Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. Vi nam dolazite pojedinačno onako kako smo vas i stvorili. Onako kako smo vas stvorili pojedinačno, furada, tako nam i dolazite i ostavljate sve iza svojih leđa. Ostavljate i metak. Ne nosite ga sa sobom. Dakle, na ovakav način su se osjećali prilikom doživljavanja smrti. Što su to radili? Kako su se pripremali? Kako se pripremali za smrt? Kako se pripremali za dan povratka svome gospodaru? Kako se pripremamo mi? Hoće li neko od nas na svojoj samrti požaliti zbog noćnog namaza, zbog druženja sa mushafom, sa Allahovom riječju, sa Kur'an i Kerimom, zbog posta ponedjeljkom, četvrtkom ili nekim drugim danima, zbog druženja na halkama gdje se govorilo o Allahovoj vjeri i sl. Naši ispravni prethodnici Selefu Salih ponudili su nam svijetle primjere kako se treba pripremati za dan povratka Allahu, za smrt i ono što nas čeka nakon nje. Pa njihovo pripremanje nije se zadržavalo samo na pukim riječima koje bi izlazile iz usta, bez da imaju čvrsto uporište u srcu, kao što je to danas kod većine muslimana. Na jeziku: ja sam musliman, ja sam vjernik, u djelima malo šta, rijetko šta od toga vidiš. Naprotiv, oni sve svoje organe su založili, dakle i srce prije svega, kalb, zatim jezik, zatim sve svoje udove založili su u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaki od njih, kada bi ih vidio, svojim primjerom bi ti rekao: ajiltu ilejke rabbi li tarda, ja sam tebi, moj gospodaru, požurio da ti budeš zadovoljan sa mnom, kako je rekao Musa alejhi salatu vesselam. Svaki od njih je žurio sa dobrim djelima. Nisu ostavljali ni jedno dobro djelo, a da se nisu takmičili u njemu. Ne da su ga činili, već su se takmičili u njemu. Nisu ostavili ni jedno dobro djelo, a da se između se nisu takmičili. Poznato vam je takmičenje između dvojice posebnih ljudi. Ebu Bekra i Omera. Ebu Bekra i Omera, radijallahu anhuma. Koliko su se takmičili? U svemu, u ibadetu, u dobročinstvu drugim, u hizmetu drugima, ili slično. Pa Omer radijallahu ta'ala, kada bi se ponadao, sada sam ga pretekao, doživio bi, jeli, nešto i tekako začuđujuće. Poznato vam je primjer sa staricom, poznato vam je, jeli, primjer sa imetkom, kada Omer radijallahu ta'ala donosi pola svoga imetka. Šta si ostavio, Omer? Ostavio sam pola. Dolazi Ebu Bekr radijallahu ta'ala: Ebu Bekr, šta si ostavio kod kuće? Ostavio sam, kaže, Allaha i njegovog poslanika. Nikad ga neće pratiti. Staricu obilazi Allahov, obilazi Ebu Bekr radijallahu ta'ala nakon sabaha. Klanja sabah, odlazi u neku kućicu. Klanja sabah, svaki dan odlazi u kuću. Omera zainteresovalo. Ebu Bekr, dobar čovjek, nastoji da ima što je više, što je god moguće više dobri djela. Mora da neko dobro djelo čini. Idem da vidim. Kada je izašao iza ćoška, ode Omer u kuću i zatekne tamo staricu slijepu. Kaže: ko si ti, ko je ovaj čovjek koji ti dolazi, šta radi? Kaže: ne znam ko je, ali dođe, donese mi hranu za danas, vjerovatno mi pospremi kuću, i tako dolazi svako jutro. Kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala postao halifa, nakon smrti Allahovog poslanika alejhi salat, kaže Omer: neće on više imati vremena za jednu staricu. On je sad preuzeo na vrat brige muslimana.
Pa je Omer prvo jutro hilafeta Ebu Bekra radijallahu tam požurio do starice. Kada je tamo, čeka hrana na stolu, kuća pospremljena, što je bilo od jeli namještaja u kući. Sve zategnuto pospremljeno. Otkud ovo kaže, vjerovatno na isti mladić, samo je sada došla prije sabaha. Samo je sada došla prije sabaha. Nikad ga neće pratiti. Takvi su bili. I ne samo njih dvojica, već mnogi od ashaba. Nisu ostavljali ni jedno dobro djelo, a da se u njemu nisu takmičili. I nisu ostavljali ni jedno loše djelo, a da nisu upozoravali jedni druge na njega. Ono što je dakle danas prijeka potreba i nas, koliko doista mi jeli takmičimo se u dobrim djelima, koliko postičemo jedni druge na dobra djela, koliko upozoravamo jedni druge na dobra djela, na loša djela, koliko upozoravamo, nemojmo zaboraviti, svi mi plovimo jednom lađom. Naš narod dobro kaže, u suhoj sirovo gori. Ne budemo li popravljali jedni druge i nas same, a i druge, one po ulici, koliko smo u mogućnosti, svi ćemo izgoriti. Svi ćemo potopiti. Poznato je dobro hadis kod Buhari i kod muslima, u kojem Allahov poslanik alihi salatu sam tako slikovito spominje ovu činjenicu. Pa kaže primjer onih koji praktikuju vjeru, odnosno čuvaju Allahove granice, i onih koji zapostavljaju, ruše Allahove granice, poput primjera naroda, skupine ljudi koji zaplove lađom, brodom. Pa se jedni nalaze gore na palubi, drugi dole. I ovi koji su dole, kada god ožednu, idu gore ovima. Dajte nam vode, dajte nam vode, dajte nam vode, ožednjali smo da pijemo, da bi jednog dana dosjetili se i rekli, što mi ne bismo sebi provrtili dole. Da nam voda dolazi stalno da imamo, kad god hoćemo vodu, stalno da imamo vodu, da ne idemo da zahvetimo gore ljude. Pa kaže poslanik alihi salatu sam, ovi gore, ako dozvole ovim dole da urade što hoće, svi će biti potopljeni. Tako primjer onih koji praktikuju Allahovu vjeru, čuvaju Allahove granice, ako puste one koji ne čuvaju Allahove granice da rade sa Allahom vjerom što god hoće, svi će biti potopljeni. Zato dakle trebamo posticati jedni druge na dobra djela i dakle upozoravati jedni druge na loša djela. Čitajte Allahovu knjigu Kur'an Kerim, nemamo vremena o tome sada da govorimo, i iako je dakle i takako bitno da se o tome govori, naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, Allah subhanahu wa ta'ala spominje prije imana. Prije imana. Spominje u suri Al-Maide. U suri Alu Imran, spominje prije imana. U suri Al-Maide spominje prije namaza i zekata. Traženje da se čine dobra djela i ostave loša djela i takako je bitno. Svi prethodni narodi su tada upravo bili uništavani. Kada su ostavljali naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Kada su jedni drugima jeli prešućivali zlo koje bi se radilo pred njihovim očima. Dobro je poznat hadis kod imama Ahmeda, u kojem se spominje da je Allah subhanahu wa ta'ala u prethodnim generacijama poslao meleka da uništi jedno naselje. A meleki su Allahu pokorna bića koja bez pogovora izvršavaju naredbe. Ne izostaju, niti zaostaju jednu trunku u tome. Pa se melek vratio. Ne izvršio naredbu, vratio se. Kaže, šta je? Kaže, Allahu, u tom naselju ima jedan dobar čovjek. Kako da uništim naselje? Ima dobar čovjek, ima pobožan čovjek. Kako da uništim naselje? Kaže, od njega prvog. Od njega prvog kreni. Zašto? Kaže, njegovo se lice nikad nije namrštilo zbog zla kojeg je gledao. Kako se čini pred njim? Od njega prvog kreni. I prethodni narodi upravo su, dakle, bili uništavani kada bi zapostavljali naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Tako dakle trebamo mi što je god moguće dakle više da postičemo jedni druge, jeli, i da žurimo u činjenju dobrih djela i u ostavljanju loših djela. Nadat se uz Allahovu dozvolu da ćemo tako brzo i preko sirata preći. Naši prethodnici su bili takvi jer su bili ubijeđeni u riječi Allaha dželle veala, wasariu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. I požurite ka oprostu svoga gospodara. I žurite ka oprostu svoga gospodara i džennetu koji je prostran koliko su prostrane nebesa i zemlja, koji je jeli obećan bogobojaznima. Oni su dobro znali i mi znamo, međutim oni su bili ubijeđeni, pitanje je nas. Bili su ubijeđeni u riječi Allahovog poslanika alihi salatu osam, igtenim hamsen qabla hams, iskoristi petero prije nego li ti sigurno dođe drugih petero. Iskoristi svoj život prije svoje smrti. Iskoristi svoje zdravlje prije svoje bolesti.
prije ili kasnije umrijećemo. Prije ili kasnije obolćemo. Iskoristi svoju mladost prije svoje starosti. Iskoristi svoju slobodu prije svoje zauzetosti. I iskoristi svoj imetak prije nego li ostaneš bez njega. Prije siromaštva. Iskoristi svoj život prije svoje smrti. Iskoristi svoje zdravlje prije svoje bolesti. Iskoristi svoju slobodu prije svoje zauzetosti. Iskoristi svoju mladost prije svoje starosti. Iskoristi svoje bogatstvo prije svoga siromaštva. Znajmo dobro, poznato nam je hadis također kod imama Tirmizije i drugi, da ćemo sutra sve jedan od nas biti pitani 4 pitanja. Naša stopala neće se pomjeriti na sudnjem dan, kad budemo proživljeni i došli na mahšar i budemo čekali. Nećemo se pomjeriti sa tog mjesta sve dok ne odgovorimo na 4 pitanja sve jedan od nas. 2 pitanja odnose se na naš život. Kako smo ga proveli? U čemu smo proveli svoj život? U čemu smo proveli svoju mladost? U čemu smo proveli svoju mladost? Zato dakle, iskoristimo što je god moguće više svoj život. Žurimo da činimo što je god moguće više dobrih djela, očekivati da nas smrt snađe na tim dobrim djelima. Dakle, žurili su, nisu ostavili ni jedno dobro djelo da ga nisu činili. I u tome su bili iskreni. I u tome su bili iskreni. Jer znaju dobro, znali su dobro za riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Brojni, ili tako, najbrojniji kuranski ajeti jesu ajeti koji govore o iskrenom obožavanju Allaha jalla vala. U suri Zumer, ala lillahi dinul khalis. A zar Allahu nije dug iskreno ispovijedati vjeru? Iskreno ispovijedati Allahu vjeru je dug, naš dug prema Allahu. Zašto? Allah nas je jedini stvorio, niko drugi nas ne može stvoriti. Doveo nas na ovaj dunjaluk, podario nam sve ove blagodati. Pogledajte kako nas je lijepo stvorio. Dao nam brojne blagodati i ne možemo ih pobrojati. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kada biste brojali Allahove blagodati, nikada ih ne biste mogli pobrojati. I onda nešto od ibadata upućivati nekome drugom, dozivati nekoga drugog, bereket, rizk, nafaku, potomstvo tražiti od nekoga drugog je prevara. Varanje Allaha subhanahu wa ta'ala i činjenje nepravdi. Bili su iskreni u svojim djelima, jer su također znali za riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, inna Allahe la yaqbalu minal amali illa ma kane khalisan wabtughiya bihi wajhu. Doista Allah neće primiti nijedno djelo, osim ono djelo koje bude učinjeno iskreno radi njega. Iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, djelo kojim se traži Allahovo zadovoljstvo, ništa drugo. Ništa drugo sa tim djelom se ne traži. Nisu tražili dunjaluk, nisu tražili hvalu, nisu tražili položaj, mjesto, ugled u društvu, u zajednici. Danas uđeš u kuću, jedna diploma ovdje, druga diploma ovdje, sa ovog kursa priznanje ovdje. Pa ja još znam i ovo, hej, kada bi vam pričao koliko ja imam diploma i kakvi sam sve kurseva završio. Kažu naši prethodnici, kažu muhlis, iskren jeste onaj koji skriva svoja dobra djela kao što skriva svoja loša djela. Iskren je onaj koji skriva svoja dobra djela kao što skriva svoja loša djela. Taj iskren. Koji ne želi da se zna za njegovo dobro djelo. Pa naši prethodnici, Salafu Sali, skrivali su dobra djela, svoja dobra djela, dakle ona dobrovoljna, od svoje braće, od svojih prijatelja, čak su skrivali od svojih žena, od svoje djece. Znalo bi se desiti da jel uspava svoju ženu, pa poslije ustaje. I godinama tako provodio je noći u noćnom namazu. Uspava svoju ženu, kada bude ubijeđen da je žena zaspala, ustane i. Znali bi godinama, za jednog se spominje 40 godina da je postio, njegova porodica nije znala da posti. Odlazio bi ujutro, prije sabaha, odlazi dakle na sabah u džamiju, poslije sabaha ide na posao i ponese hranu. Žena mu pripremi, ponese hranu. Ješće tokom dana. Nije jeo ništa prije sabaha. Ponijeće hranu, ješće u toku dana. Međutim, on tu hranu podijeli, a vraća se kući poslije akšama. I svaki dan spominju se godine i godine da je postio. Skrivali su svoja djela, bojeći se, jeli, licemjerstva, bojeći se, jeli, da im rija, pretvaranje, uništi ta djela. Davali su prednost ahiretskim djelima nad svojim dunjaluškim potrebama. Mi koliko imamo dunjaluških potreba, pitanje je kad bi došao ahiret. Dok sve završim, dok ono, tek onda ću razmišljati o ahiretu. Ne, oni su dakle žurili i davali su prednost ahiretu.
Dolazili bi im gosti u kuću. U kući ne bi zatekli mnogo namještaja. Abu Darda, Abu Zer i drugi koji su bili primjer zuhda, jeli, isposništva. Kada bi dolazili, ne bi našli mnogo namještaja. Pa pitala, šta je? Gdje je namještaj? Gdje ti je, Abu Darda, namještaj u ovoj kući? Kaže, ja imam drugu kuću. Tamo je oprema. Ja imam drugu kuću. Tamo je oprema. Dakle, davali su prednost svome ahiretu. Jer je ahiret vječan. Poznato vam je da su bili upitani. I prije njih. A i oni, šta biste voljeli? Da li biste voljeli trošnu kućicu? Kućicu od čerpića, od blata. Ali da u njoj boravite vječno. Ili biste voljeli dvorce, vile, kule, gradove. Ali privremeno, određeno vrijeme. I onda smrt. Pa bi svi govorili, bez imalo razmišljanja, trošnu kućicu. Kućicu od čerpića. Voljeli. Davali su prednost ahiretu, jer su znali za riječi Allaha dželle vala, men kane yuridu l'ađile, ađelna lehu fiha mane šeoli men nurid. Ko bude priželjkeva ovaj svijet, mi ćemo mu što hoćemo na ovom svijetu još dati. Mi ćemo mu dati što hoćemo, kome hoćemo. Međutim, jeli, thumme dja'alna lehu jahannam jaslaha medmume medhura. Ali ćemo mu na drugom svijetu pripremiti jahannam u kome će se peći. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَ وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنْ فَأُولَيْكَ كَانَ سَعْيُهُ مَشْكُورًا. Ali onaj koji bude priželjkivao ahiret, koji se bude pripremao za ahiret i bude radio, bude se trudio, njegov trud će biti hvale dostojan. Ponavljali su riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, čija briga bude ahiret, čija glavna briga bude ahiret, Allah će mu dati bogatstvo u njegovoj duši, u njegovom srcu, učinit će ga smirenim, spokojnim i dunjaluk će mu doći ponizno. A čija glavna briga bude dunjaluk, osvane, glavna briga mu dunjaluk, Allah će mu dati siromaštvo pred njegovim očima. Učinit će ga rastrešenim, pokidanim, rastrganim, nikad mu dosta. I od dunjaluka mu neće doći osim ono koliko mu je propisano. Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, rekao prelijepe riječi. Kelimat dhahabije. Zlatne riječi da se mogu ispisati, vrijedilo bi ispisati. Kaže, doslovno, ko zaprosi dunjaluk, ko bude toliko, kao što poznate, ha, mladići, želje im da se oženu. Jel' tako? Pa traže i traže i traže i traže dok ne nađu. Onaj koji na takav način traži dunjaluk, ko zaprosi dunjaluk, dunjaluk će tražiti od njega cijelu njegovu vjeru. Neće se zadovoljiti osim da mu uzme cijelu vjeru. Ti hoćeš dunjaluk, toliko žudiš za dunjalukom, cijena toga je da ti dunjaluk uzme. Da ti dunjaluk uzme cijelu vjeru. Vehb ibn Munabih, rahimahullahu ta'ala, kaže, Nuh alihi salatu sam poznato je, ostao je među svojim narodom 950 godina pozivajući. 950 godina, dakle, prethodni narod su živjeli mnogo. Jeli, Nuh alihi salatu sam prvi poslanik. Pozivao je svoj narod 950 godina Allahu subhanahu wa ta'ala. A da nije imao svoje kuće. Toliko je živio, nije imao svoju kuću. Bio je pod kirijom, pod stana. Pa su mu govorili, kada bi sebi napravio kuću, kada bi sebi kupio kuću ili slično, a on bi, kad god bi bio upitan, govorio bi, el jeum emut en gaden. Danas ću umrijeti ili sutra. Danas ću umrijeti ili sutra. Danas ću umrijeti ili sutra. 950 godina proveo je tome. I kaže, umro je, a da nije imao svoje kuće. Ibrahim ibn Edhem, rahimahullahu ta'ala, kaže, naša srca su prekrivena s tri prekrivača. I neće čovjek doživjeti istinsko ubjeđenje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Neće biti ubjeđen u Allaha subhanahu wa ta'ala, neće osjetiti slast imana, slast vjere, dok ta tri prekrivača ne skine sa svoga srca. Pa kaže, prvi prekrivač jeste radovanje onome što imamo od dunjaluka. Radujemo se tome. Naslađujemo se tim. Žudimo za tim. Drugo, žaljenje za onim što nas prođe od dunjaluka, od imetka. Prošla nas prilika, mogli smo da zaradimo, da ugrabimo i ne možemo se nakajati što nismo iskoristili tu priliku. I treće, kaže, zadovoljstvo sa hvalom. Kada ga neko hvali, on raste, zadovoljan. Pa kaže, ukoliko se budeš radovao u dunjaluku, onda ćeš zasigurno i žudit za njim. Ako budeš radovao se dunjaluku, to tvoje oči, jeli, činilo sjajnim, onda će žuditi za njim.
ako budeš žalostio se zbog prolaska dunjaluka, kad ti neko spomene dunjaluk kako te je prošao zlatna prilika, bit ćeš srdit, rasrdit ćeš, bit ćeš ljut. Još mi spominješ? Nisam iskoristio priliku i sad mi još ti spominješ? A kaže onaj koji bude srdit, pa će se na kraju i kazniti. Čovjek u srdžbi svašta ili uradi i na kraju biva kažnjen. A kaže, ako budeš zadovoljan sa hvalom, onda ćeš se umisliti, a umišljenom dobra djela bivaju poništena. Umišljenom, onaj koji se umisli, kao što je došlo u predanjima brojnih naših prethodnika, da su govorili da umišljenost uništava dobra djela kao što vatra sagorijeva drva. Dakle, takvi su bili. Nisu ostavili nijednog dobra da ga nisu činili. U tome su bili iskreni. Takmičili se u tim dobrim djelima. Davali su prednost tim ahiretskim djelima i pored toga strahovali su za svoja djela. Sve jedan od njih nije bio siguran da sa tim djelom može stati pred Allaha. Da sa tim svojim djelima, tokom tog cijelog života, djela koja su činili, strahovali su da sa takvim djelima smiju i mogu stati pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve jedan od njih pred očima je imao riječi Allaha jalla wa'ala, وَنَدَعُوا الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. Mi ćemo na sudnjem danu postaviti pravedne terezije. فَلَا تُذْلَمُوا نَفْسُمْ شَيْعَ. Jednoj duši neće biti učinjeno nimalo nepravda. Ako bude neko uradio koliko je zrno gorušce, dobra ili zla, mi ćemo doći s tim. I stavit ćemo na vagu. وَكَفَا بِنَا حَاسِبِينَ. A dosta je to što ćemo mi sviđati račun. Kada bi neki od njih počinio grije, evo pitajmo se mi, koliko se mi bojimo za svoje stanje? Koliko imamo dobrih djela? Odgovor svako sebi nek dati. I ja prvi sebi, onda i vi. Koliko imamo dobrih djela? Koliko smo danas uradili dobrih djela? Allahu subhanahu wa ta'ala približili se s tim dobrim djelima. Koliko smo činili dobročinstva drugim ljudima? Koliko smo učili Allahovu knjigu? Koliko smo zikrili? Koliko smo radili, sticali halal, zaradu? A koliko smo sigurni da smo dobri kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Oni, kada bi počinili grije, odmah bi se vraćali Allahu subhanahu wa ta'ala. Kajali bi se, plakali bi Allahu subhanahu wa ta'ala zbog grijeha, zbog vremena provedenog u grijehu. Kajali bi se Allahu subhanahu wa ta'ala, odmah žurili sa teubom, jer su znali za riječi Allaha subhanahu wa ta'ala da je rekao, kako stoji u suri Nur, وَتُوبُ إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. O vjernici, svi se Allahu pokajte, svi, bez izuzetka, ako želite da postignete uspjeh. Znali su za riječi Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, اَتَّئِبُ مِنَ ذَنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Onaj koji se pokaje za grijeh, kao da nema grijeha. Onaj koji se pokaje za grijeh, kao da nema grijeha. Prošli puta smo rekli, jel tako, treba se čovjek kajati i za velike i za male grijehe. Jel tako? Treba li se čovjek kajati za male grijehe? Teubu. Zašto? Kako bi se ti njegovi mali grijesi pretvorili u dobra djela. Čovjek male grijehe može uz Allahovu dozvolu poništiti, odnosno da mu budu oprošteni ti mali grijesi ukoliko nakon lošeg djela tog grijeha učini dobro djelo. Međutim, da se ti grijesi pretvore u dobra djela, uslov toga je da se čovjek pokaje. Uslov toga je da se čovjek pokaje za, dakle, čak i ta mala, loša djela ili male grijehe. Zatim, svi do jednog, bez izuzetka, bojali su se loše završnice. Bojali su se loše završnice. Strahovali su za sebe. Svi do jednog. Koliko mi strahujemo za sebe? Koliko doista stvarno, braćo? Dakle, to su trenuci koji neće se više ponoviti. Neće nam se dati prilika. Mrtve, kada bi mogao da upitaš i da ih pitaš za njihovu najveću želju, njihova najveća želja bi bila da se vrate i da proborave makar malo još na dunjalku. Da iskoriste to vrijeme u činjenju dobrih djela. Makar jedan sat. Da budu proživljeni, da borave na dunjalku, da čini dobra djela. Zato dakle o ovome trebamo razmišljati. Što je god moguće više. Svi su od njih strahovali, bojali se. Ili loše završce. Allahov poslanik alihi salatu sam, zar nije njegova najčešća dova bila Allahumme ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. O gospodaru moj, Allahu moj, o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Hadis prestravljujući, je li tako? U kojem kaže, doista će čovjek
inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Doista će čovjek činiti djela stanovnika dženneta sve dok između njega i dženneta ne bude koji ko je lakat. Dakle, da umre i da uđe u džennet. Pa će ga preteći ono što je zapisano u knjizi, pa će početi činiti djela stanovnika vatre i ući u vatru. Čovjek će činiti djela stanovnika dženneta skoro pred svoju smrt. To pred svoju smrt. Pa će početi činiti djela stanovnika vatre, pa će ući u vatru. Treba da se svako preispita. A ovdje razlog ovakvog činjenja loših djela, djela stanovnika džehennama jeste neiskrenost. Neiskrenost. Pred smrt izaće, dakle, ono što je čovjek skrivao u svome srcu. Nije bio iskren prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pred ljudima činio dobra djela. Dodvoravao se ljudima, ali u svome srcu nije bio takav. Pa će pred smrt mora izaći, mora se obejanti ko je kakav. Jer čovjek na čemu umre, na tome će biti i proživljen. Onaj koji je bio dobar, onaj koji je bio iskren, Allah subhanahu wa ta'ala će ga i usmrtiti na dobrim dijelima kako bi ga proživio na dobrim dijelima. Onaj koji se poigravao sa Allahom vjerom, sa vjernicima, prije ili kasnije, a naročito pred smrt, mora se obejaniti to. Mora se obznaniti. Mora se obznaniti šta je nosio u svome srcu. Zato, dakle, trebamo voti računa u svome srcu. Jel, što je god moguće više. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, kada bi vidio nečiju dženazu kako se nosi, govorio bi, hajde svome gospodaru i mi ćemo za tobom ubrzo. Hajde svome gospodaru i mi ćemo ubrzo za tobom. Dakle, toliko su bili svjesni. Kada bi im bilo rečeno, hajde klanjaj nam akšam, pa ako Bog da jaciju, kaže, puno se nadate. Duge su vam nade, pa ćemo doživjeti još i jaciju, pa ćemo klanjati još i jaciju. Jel, toliko su razmišljali o svojoj smrti. Dakle, i mi trebamo se preispitati koliko se pripremamo za svoj povratak Allahu subhanahu wa ta'ala. Na dunjaluku nismo, braćo, stvoreni radi igre i zabave. Na dunjaluku nismo ostavljeni bez obaveza. Stvoreni smo radi uzvišenog cilja, da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Stvoreni smo da nam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i zabranjuje. Sada smo u prilici da činimo ono što oni koji su otišli na stalni kaburove više nisu u mogućnosti da to čini. Zato pripremajmo se za ove trenutke. Sutra na sudnjem danu istinski nesretnik jeste onaj koji ne iskoristi svoj život na dunjalku. Istinski nesretnik sutra na dunjalku jeste onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala udalji od svoje milosti, a njegova milost je toliko velika. Njegova milost pretekla je sve. Pretekla je njegovu srdu. Njegova milost toliko je velika. I Allah subhanahu wa ta'ala, kao što je poznato, stotinu milosti ima. Jednu je milost pustio na dunjavu. 99 ostavio je na ahiret. Na ahiretu. Pa istinski nesretnik jeste onaj koji ne zadobije tu Allahu milost. Istinski nesretnik sutra jeste onaj koga Allah subhanahu wa ta'ala izvede iz dženneta. Koji je prostran koliko su prostrane nebesa i zemlja. Čuvajmo se dobro da naše stanje ne bude poput stanja onih koje opisuje Selman el-Farisi radijallahu ta'ala. Pa kaže, trojica su me začudila, a zatim rasplakala. Trojica su me začudila. Začudio sam se stanju trojice. Kada sam ih vidio, začudio sam se, a nakon toga sam rasplakao se. Pa kaže, mu'emilu dunja wal mautu jatlubo. Onaj koji se nada dunjaluku i životu na dunjaluku, a smrt ga svakog časa vreba. Onaj koji je nemaran, a prema njemu se nije nemarno. On se nadgleda, prati. Čeka se kada će isteći njegov život, kada će isteći njegov eđel. I kaže, onaj koji se smije grohotom, punim ustima, a ne zna je li njegov gospodar zadovoljan njime ili je srdit na njega. Je li zadovoljan njime ili je srdit na njega. Zato, dakle, iskoristimo što je god moguće više svoj život u činjenju dijela s kojima se, ako Bog da, postiže lijepa završnica. Budemo li svoj život proveli u tim dijelima, očekivati je i moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas usmrti na dobrom dijelu. Ako nas usmrti, ako Bog da, i proživit će nas na tome. Pa prije svega dobro dijelo, obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog. Dakle, činjenje
Allahu subhanahu wa ta'ala svih vidova ibadeta. Ibadet jeste ono kako je došlo, što Allah voli, čime je zadovoljan od riječi ili dijela javnih ili tajnih. Dakle, sve ono što Allah voli, čime je zadovoljan, to se čini Allahu subhanahu wa ta'ala, nikome drugom. Ono, dakle, što je za Allaha subhanahu wa ta'ala, ono što je Allah jedino u mogućnosti, to se njemu čini. Ni od koga drugog se ne očekuje risk, ne očekuje nafaka, nikome drugom se ne upućuje dova i slično. Ovaj problem danas kod dobrog dijela ljudi koji se nazivaju muslimanima. Dobro vam je poznato, čitajte Allahovu knjigu. Naći ćete u Allahovoj knjizi da je Allahov poslanik alejhi salatu sam došao Arapima, mušricima, je li tako? I pozivao ih u islam. A ti Arapi, mušrici, oni su vjerovali da je Allah gospodar. Oni su vjerovali da je Allah gospodar, da ih je Allah stvorio. Da Allah usmrćuje, da Allah oživljava, da Allah hrani, da Allah obskrbljuje, da Allah daje. Oni su vjerovali u to. Danas ima muslimana koji se smatraju muslimanima. Danas ima ljudi koji se smatraju muslimanima koji to ne potvrđuju. Koji kažu, ja sam vjernik. Ima neka sila na nebesima. To je što kažu. Pogledajte, oni su govorili, naš gospodar je Allah. Ako bi ih upitao ko vas je stvorio, oni bi rekli fese, jakulun Allah. Zasigurno bi rekli Allah. Ako bi ih pitao, kako stoji u suri Yunus, ko vas opskrbljuje sa nebesa i zemlje, ko vam daje sluh, vid, ko oživljava mrtve, usmrćuje žive, jeli, i ko sve ovo uređuje, oni bi rekli, Allah zasigurno. Danas ljudi, mnogi i braća, kada čuju neko da kaže, ako Bog da, ili spomene Allaha na neki drugi način, ili kaže, moj gospodar je Allah, kaže čovjek musliman, ha? Treba ukajati takvom dženazu, kao treba čovjek musliman, vidite da je rekao moj gospodar je Allah. Nema namaza. Nije pao Allahu dželovala nikad na seždu. Ili možda ne smije proći pored turbe, tada nešto ne ustavi u turbe. Kaže, ako prođem nakon 100 metara, čeka me, belaj. Ne smije proći pored turbeta. Ima ih koji ih izmete turbeta, čuvaju turbeta, jeli, čiste turbeta, kako se ne bi umrli u turbetu, naljutio, pa nije u turbetu onom kod travnika, nego u tom turbetu, kako se ne bi naljutio, pa rasrdio se na njega, pa, jeli, ne imao sreće u svom životu. Allahov poslanik, alejhi salatu, ove je pozivao u islam i borio se protiv njih. Borio se protiv njih. Danas kažu da nije bilo šehida, ranije šehida iz Sarajeva, Sarajevo bi palo. Šehidi na brdima koji su preselili ranije, koji su poginuli ranije u ranijim borbama, sačuvali Sarajevo. I to kažu. Ima ih koji traže šefat od poslanika, ali je li tako? Čak, dakle, oni koji predvode muslimane na mimberima. Kažu šefat, ja Rasulallah. Šefat. Da su rekli, Allahu učini poslanika mojim zauzimačem na sudnjem danu, ne bio nikakav problem. Međutim, dozivaju poslanika, ali je li pa kažu, Allahu poslaniće podari mi šefat. Šta ste ostavili za Allah? Niko sutra, pa ni poslanik alejhi salatu sam neće se moći zauzimati dok Allah ne dozvoli. Dok Allah ne dozvoli. To je dakle eksplicitno pravo Allaha dželleva. I Allah dozvoljava kome hoće i za koga hoće. A ovi danas čak na mimberima kažu Allahu poslaniće. Tražiti od živog nema nikakve smetnje. Da živi, uči za živog dovu, da se zauzima u dunjaločkim, u ahiretskim pitanjima, nema smetnje. Tražili su od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, ashabi i za dunjaluk i za ahiret. Poznato je hadis Enesa ibn Malika, Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, drži hutbu, ulazi čovjek i kaže, Allahov poslaniče, nema kiše. Uginuše hajvani, ljetina, sva izgori. Neće imati od čega živjeti. Dovi Allahu da spusti kišu. Pa je dobio i kiša je prokapala. Poznato za ahiretske stvari. Ukaša ibn Mahsin, jeli, kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo koliko će biti od njegovih sljedbenika u džennetu naroda, pa je rekao 70.000 koji će ući u džennet bez polaganja računa, pa ustaje Ukaša i kaže Allahov poslanik će dovi da budem jedan od njih. Pa kažu Allah, kaže Allah učini ga jednog od njih. Dovi. Dok je bio živ. Međutim, kad je umro, nema se više tražiti od njega. Možeš dakle tražiti svoj zahtjev, molbu uputiti onome koji je živ, koji je tu kod tebe, čujete, nije tam negdje daleko, pa misliš da on zna šta ti doviš, jeli, i da je u mogućnosti da te to ispuni. Ukoliko, dakle, nema ova tri uvjeta kod zahtjeva, kod tvoje molbe, jeli, i zahtjeva, onda, dakle, to je djelo nevjerstva. To izvodi čovjeka iz vjere.
Dova se upućuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato dakle onaj koji istinski ostvari tevhid Allahu subhanahu wa ta'ala, sve uputi samo Allahu dželle vala, taj će dakle živjeti sretnim životom i očekivati je lijepu završnicu. Dakle, bogobojaznost, također da čovjek bude bogobojazan. Čitajte kuranske ajete, stotine ajeta koji govore o bogobojaznosti. Da onaj koji bude živio, jeli, kao Allahov pokoran rob, bogobojazan rob, živjet će sretnim životom, Allah će mu dati izlaz odakle se i ne nada, Allah će ga sačuvati svih, jeli, tegoba, pa čak dakle i tegobe smrti. Zatim, jeli, zasigurno i sjećanje, jeli, na smrt. Ustrajnost u vjeri. Onaj koji bude ustrajavao u vjeri, nemam kad detaljno da govorim, koji bude ustrajavao, jeli, u vjeri, ako Bog da, očekivati je da doživi lijepu završnicu u vjeri. Zatim, lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve jedan vjernik, kako je došlo u hadisu, neka niko od vas ne umire, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. Neka niko od vas ne umire, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. Hadis Kuciju je došlo da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, ja sam kod mišljenja moga roba o meni. Ako misli lijepo o meni, ja mislim lijepo o njemu i pripremam lijepo za njega. Ako misli zlo o meni, nema lijepo mišljenje o meni, i njega čeka zlo. Jel? Zatim, je li dova? Dova. Trebali bismo doviti Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u njegovoj vjeri sve dok ne sretnemo se s njime. Sve dok ne sretnemo se sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I brojne su dove. Jedna od dova koju trebamo učiti je li sure Ali Imran s prve stranice. Jel? 9. ajet. Rabbena la tuzigh qulubana ba'de id hadaytana. Gospodaru, ne dozvoli da naša srca skrenu na tramputicu nakon što si ih uputio na pravi put. Kaže šejh bin Baz rahimehullahu ta'ala, neophodno je da svaki vjernik na seđdi dovi ove tri dove. Da svaki vjernik ne propusti seđdu, a da na njoj ne prouči ove tri dove. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala din. Allahu moj, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Allahumma inni es'aluke husnel khatime. Allahu moj, ja te molim za lijepu završnicu. I Allahumma rzukni taubeten nesuha qablel maut. Allahu moj, obskrbi me iskrenim pokajanjem prije smrti. Na seždi trebao bi sve jedan od nas, koliko je god u mogućnosti, da se pridržava ovih dova. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Gospodaru moj, molim te da me počastiš iskrenom teubom, iskrenim pokajanjem prije smrti i molim te za lijepu završnicu. Jeli? I također ono čime se čovjek treba pripremati, to je udaljavanje od svega onoga što vodi do loše završnice. O tome ćemo ako Bog da govoriti sljedeći put. Dakle, djela koja ukoliko čovjek bude praktikovao ih, činio tokom svoga života, ne može očekivati lijepu završnicu ili na dunjalku, ne može očekivati lijepu smrt. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će se pripremati za ove trenutke, žureći Allah subhanahu wa ta'ala sa dobrim djelima u tome, biti iskreni, posticati jedni druge na ta dobra djela i udaljavati se od loših djela, skrivati ta svoja dobra djela, bojati se i ne prestajati sa tim svojim dobrim djelima, činiti dobra djela, već se bojati dakle manjkavosti u tim svojim djelima, bojati se na... Nismo se zahvalili Allahu subhanahu wa ta'ala koliko smo trebali. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas podrži u svemu tome, a doista je on svemogući kadar. Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.